U znak trajne predanosti u unapređenju cestovne infrastrukture u Sarajevu je održan 13. kongres o transportnoj infrastrukturi i transportu ceste. Ovaj značajan događaj okupio je stručnjake iz različitih sektora, uključujući inženjere, arhitekte, predstavnike državnih i lokalnih vlasti, te akademsku zajednicu kako bi raspravili ključne izazove i mogućnosti u oblasti cestovne infrastrukture. Profesor dr. Ešref Gačanin, predsjednik Udruženja konsultanata inženjera Bosne i Hercegovine, istakao je važnost implementacije evropske transportne politike. Ovaj 13. kongres smo organizirali kako bi pomogli institucijama vlasti, struci i nauci da što prije implementira osnovne ciljeve evropske transportne politike. Dva osnovna cilja su zelenija Evropa i pametnija Evropa. Mi slijedimo taj evropski put i na ovaj način pokušavamo da pomognemo institucijama vlasti, fakultetima, univerzitetima, izvođačima radova da implementiraju evropsku transportnu politiku. Ovaj kongres smo tako napravili da imamo pet tematskih cjelina koje pokrivaju ono što je najbitnije u ovom trenutku u transportu. To znači prvo zeleni transport, zatim TNT mreža, nakon toga imamo studije i projekte. Ovo je prvi put da u zadnjih 13 kongresa imamo i tu tematsku cjelinu. Studije treba da pokažu šta mi planiramo u narednom periodu. Predsjednik Gačanin je naglasio važnost dugoročnog planiranja i prilagođavanja klimatskim promjenama te potrebu za fokusom na urbani transport. Razvoj jedne države zavisi od dugoročnog planiranja, ne od kratkoročnog. Kratkoročno planiranje je improvizacija, a dugoročno planiranje je sigurno da će se strategija ostvariti i ciljevi. Znači, Evropska unija je kontinualno mijenja određene stavke u svojoj strategiji, u svojim ciljevima, prilagođavajući se vremenu i prostoru. Sad su bitne klimatske promjene i Evropa se posvetila jako tim parametrima. Također se Evropa posvetila urbanom transportu. Zašto? Pa svakog dana na planeti se u zadnjih mjesec dana za 24 sata rodi 350.000 beba, umre 115.000 ljudi, broj stanovnika dnevno se povišava 235.000, a godišnje je to 100 miliona stanovnika imamo više. Od ukupnog broja stanovnika, otprilike na planeti su 2/3 u urbanim područjima, a urbana područja stvaraju 80% BDP-a. Znači, moramo se posvetiti urbanom planiranju i u ovom slučaju urbanom saobraćaju. To su neke od osnovnih postavki današnjeg 13. BH kongresa o cestama. Magistrica Samira Karičić, diplomirani inženjer saobraćaja i komunikacija, uposlenica IPSA instituta, istakla je važnost ovog kongresa za usvajanje novih znanja i stručnih vještina. Danas se održava 13. kongres o transportnoj infrastrukturi i transportu koji okuplja stručnjake i naučne radnike iz razne regije Evropske unije, nevladne organizacije, razne obrazovne institucije, fakultete kao i predstavnike institucija vlasti. Na ovom 13. kongresu o transportnoj i transportnoj infrastrukturi imamo priliku da usvajamo nova znanja, nove stručne vještine kako bi što lakše i bolje rješavali naše probleme sa kojima se suočavamo u praksi. Također imamo mogućnost i priliku razmjene iskustava sa ljudima koji su tu došli različiti oblasti i različiti regija kako bi razmijenili naše kontakte da bi rješavali probleme u saobraćajnom sektoru.
Na drugi dan kongresa imam rad koji izlažem na temu značaj saobraćajnih istraživanja za održivi saobraćajni sistem. Biće prilika da svi učesnici kongresa upoznaju se sa projektima koji će biti predstavljeni, za koji su sprovedena različita saobraćajna istraživanja i koji su pozitivni i negativni posljedice za projekte za koje nije bilo saobraćajnih istraživanja. Profesor dr. Osman Lindov sa Fakulteta za saobraćaj i komunikacije Univerziteta u Sarajevu istaknuo je ključne izazove s kojima se Bosna i Hercegovina suočava u području transporta. Naglasio je važnost održivosti, sigurnosti i otpornosti transportne infrastrukture na promjene u društvu. Iako se već tri decenije govori o koridoru 5C i brzim cestama, realizacija napreduje sporije nego što bi trebala, što dovodi do povećanog broja saobraćajnih nesreća. Ono što pokušavamo kroz ovakva druženja na kongresima i na skupovima riješiti problem transporta i transportne infrastrukture, prije svega njene održivosti, njene sigurnosti, njene otpornosti na promjene koje se dešavaju u društvu. Ono što Bosna i Hercegovina gubi bitku, gubi je dobro u mjeri i na saobraćaj i transportu. Mi pričamo o koridoru 5C već 30 godina, govorimo o nekakvim brzim cestama već 20 kusur godina, međutim, u realizaciji toga sporo, vrlo, vrlo sporo ide. Ono što posljedice tog sporog dešavanja su povećani broj poginuli u saobraćaju, povećani broj ozlijeđeni u saobraćaju i sve naše probleme rešavamo sa postavljanjem dodatnih kamera koje će nam regulisati ili odnosno provjeravati našu brzinu. Ne rešava se na takav saobraćaj i saobraćaj infrastruktura. Ono što u segmentu izvan gradskog saobraćaja moramo raditi, mi moramo povezati gradove Bosne i Hercegovine autocestama, moramo povezati gradove Bosne i Hercegovine sa autocestama sa Evropskom unijom i sa svakako sa istočnim susjedima da bi razvijeli segment privrede i privredne djelatnosti, a ona kroz saobraćaj i saobraćajne konekcije i transport se najviše na takav način se najbolje povezi. Na 13. kongresu o transportnoj infrastrukturi i transportu profesor Lindov je predstavio dva referata na temu urbane mobilnosti i e-mobilnosti. On je istakao važnost prilagođavanja saobraćajne infrastrukture klimatskim promjenama i potrebu za uvođenjem zona smirenog saobraćaja kako bi se smanjilo zagađenje i saobraćajne nezgode. Ono što ću reći kroz oba rada što moramo raditi u gradovima je poduzimanje zona smirenog saobraćaja na takav način da očistimo gradove od motornog saobraćaja, odnosno motornog saobraćaja koja je na sus pogon. Ono što moramo daleko više raditi to je na elektromobilnosti, znači mi moramo napraviti modele e-autobusa, znači da voze u gradskom prevozu, električni autobusi, moramo napraviti više punionica i to mora biti projekt od značaja za grad, za sredinu u kojem se to se razvija, moramo napraviti projekte i e-bicikala i romobila u segmentu koji je sastavni dio sistemskih rješenja nemotorizovanog kretanja u gradskim sredinama. I to ako ne shvatimo, dešavat će nas što nam se sad dešava, prije svega u glavnom gradu, da mi velike novce ulažemo, a sve više imamo zagušenja, sve više imamo zagađenja, sve više broj saobraćaja nezgoda i kažemo ne znamo odgovor. Profesor Lindov je također kritizirao nedostatak političke volje da se slušaju stručnjaci i implementiraju adekvatna rješenja. Umjesto da se naučna saznanja iskoriste, često dolazi do zanemarivanja važnih tema. Međutim, ono što moramo biti svjesni da takve odluke ne mogu donositi naučnici i stručnjaci, donose i političari. Političari moraju biti sastavni dio ove priče, međutim, najčešće budu prisutni po 10 minuta i time završavaju svoju učešće u ovakvim. Također, ti referati ili ti zbornici koji dođu, niko ih ne pročita i jednostavno se mi okupljamo, čini mi se, radi sebe. A došli smo u situaciju da u našim gradovima imamo golemi problema sa saobraćajem i da dajemo neka rješenja koja nisu adekvatna, koja nisu održiva, koja nisu ekološki čista, koja su nesigurna i koja nisu otporna na klimatske promjene. Mi smo svjesni velikih poplava, evo trenutno sasvim velike poplave u Europi, mi smo bili u takvoj situaciji prije par godina, nismo bili svjesni šta znači
da napravimo nove saobraćajnice, da održavamo saobraćajnice, da su otporne na neke klimatske promjene, da se ne dešava blokade koje smo imali tad blokade i zamalo nismo u tom periodu izvukli pouke, jesmo dodatno neka sredstva obezbijedili, ali ono što se dešava na saobraćajnoj infrastrukturi nismo je napravili otporni da je održavamo na takve klimatske promjene koje se dešavaju u čitavom globalnom svijetu. Profesor dr. Zlatko Kovačević iz Tuzlanskog kantona istako je važnost ovog skupa za saobraćajnu zajednicu, naglašavajući da se radi o problemu koji direktno utiče na kvalitet života građana. Posebno se osvrnuo na gustinu kvalitetnih puteva u Bosni i Hercegovini. Ja dolazim iz Tuzlanskog kantona, znači iz regije Srbistočne Bosne, i žao mi je što znam da mi kao građani Bosne i Hercegovine svakodnevno, svake godine ulažemo ogromna sredstva namjenski za puteve, ali se ništa od toga ne vraća u Tuzlu i Tuzlansku regiju. Naime, poznato je, građani Bosne i Hercegovine su od onih građana Evrope koji izdvaju među onima koji najviše daju za puteve. To je danas na nivou oko 300 maraka na godišnjem nivou, a putevi su nam jako loši. Kad to kažem jako loši, znamo da gustina putne mreže u Bosni i Hercegovini kvalitetnih puteva je negdje na nivou 4,1 metar na kvadratnom kilometru, što je jako malo u odnosu na okruženje. Na primjer, jedna Hrvatska ima preko 26 metara na kvadratnom kilometru, jedna Srbija ima preko 25 metara na kvadratnom kilometru brzih puteva i autoputeva, a mi u Bosni i Hercegovini samo 4,1, što je jadno, ali jadnije od toga je samo u Tuzlanskom kantonu i Srbistočnoj Bosni. Tamo je 0 metara na kvadratnom kilometru. Profesor Kovačević je istakao prioritete za razvoj putne infrastrukture u Tuzlanskom kantonu, uključujući potrebu za dobrim autoputem ili brzim putem. Dostaje nam dobar autoput ili bar brzi put na relaciji Tuzla, Živinice, Kladanj, Olovo, Sarajevo, znači na koridoru postojećeg magistralnog puta, pored postojećeg magistralnog puta. Prema izmjeriteljima saobraćaja, prosječna gustina dnevnog saobraćaja na nivou ovog trase je zadovoljavajuća bar za brzi put. Imamo dionice koje su i preko 12.000 vozila na dan, a uglavnom su preko 10.000 vozila. Nedostaje nam takva kvalitetna veza brzim putem i autoputem do naše rijeke Bosne, do budućeg koridora 5C. Tu imamo značajne privredne potencijale na relaciji od Kalesije u Tuzlanskom kantonu, Tuzle, Lukavca, Gračanice, pa sve do Doboja, pa onda sa sjevera preko Srebrenika i Gradarca, pa do Oraša i Brčkog i na kraju južno preko Živinica i Kladnja ka Sarajevu. To je ono što nam nedostaje, to smo istakli kao neke naše prioritete i očekujemo da će se na tome raditi u narednom periodu, pa zato nam je ova konferencija bila jako interesantna i o tome smo i referat spremili. Interaktivna predavanja i izlaganje referata bili su ključni elementi kongresa, potičući aktivnu saradnju među stručnjacima. Učesnici su razmjenjivali ideje i rješavali konkretne probleme. Nebojša Prostran iz kompanije INK Konstruktor DOO Banja Luka predstavio je rad o integralnim mostovima, naglašavajući potrebu za inovacijama u smjernicama koje bi se trebale primjenjivati u praksi. Sanela Pilav-Savić, inženjering menadžer u međunarodnoj rudarskoj kompaniji, izlagala je kao predstavnik Australske transportne mreže. Kongres ima već svoju tradiciju dugi niz godina i veoma je dobra prilika da pričamo o razvoju putne privrede, transporta, ne samo o tim, ajde kažem, strateškim stvarima, nego i o nekim detaljima u našoj građevinskoj struci, kako ostvariti sve te zadaće koje nam se pružaju u razvoj ovog transporta. Ja lično moja firma ima neki par tu radova. Ja ću prezentirati jedan rad, radi se o mostovima, o integralnim mostovima, veoma interesantna tema. Integriteta mostova, to je stvar, novina, ajde kažem, u svijetu, je već to malo starija stvar. Imamo nekih problema u smjernicama, koje tehničkih problema koje treba inovirati i rad se bazira uglavnom na inovaciju nekih detalja koje bi trebalo da uđu u smjernice i kao takvi da se počnu primjenjivati u našoj praksi. Danas
Ja predstavljam prezentaciju o reviziji australijskog standarda za mostove koji se desio 2017. godine i uticaju koji je ta revizija standarda imala na kompletnu infrastrukturu transportne mreže u Australiji i uticaju Mageba tehnologije na obnavljanje transportne mreže sa posebnim osvrtom na rudarsku industriju. Među učesnicima bili su i Zoran Kenić, viši stručni savjetnik za projektiranje puteva i saobraćajnu sigurnost u Holandskom ministarstvu za infrastrukturu, koji je po 12. put prisustvovao ovom kongresu, i doktorica nauka Fata Terzić iz javnog preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, inače jedna među istaknutijim projektantima u Bosni i Hercegovini. Grad je jedan prostor u kome ljudi žive, rade i dijele prostor i saobraćajni prostor, i moramo se potruditi da saobraćajnice budu sigurne, da izbjegavamo saobraćajne nesreće i sve uzroke koji mogu dovesti do nesigurnosti na cestama. Da bi se to postiglo, potreban je jedan poseban pristup, jedan drugačiji pristup od tradicionalnog pristupa, i to ću sutra da predajem. Prikazat ću jedan primjer kako se to u Holandiji radi, kako su veliki gradovi u Holandiji uredili svoje saobraćajnice tako da one postanu s jedne strane sigurne za saobraćaj, a s druge strane ugodne za život ljudi koji žive u tom gradu. Na današnjem prvom danu 13. kongresa transportne infrastrukture koji se odnosi na ceste, imali smo priliku čuti vrlo zanimljive radove koji su prezentirani od strane kolega iz nekoliko država iz okruženja, koji su se ticali problema s javnim nabavkama i načina provođenja javnih nabavki, izvođenja projekata, problema i recimo prezentacija zanimljivih projektnih rješenja, inovativnih i inventivnih, a također i strateških projekata, odnosno pravaca strateškog razvoja transporta u cestovnoj infrastrukturi u Bosni i Hercegovini i u okruženju. I na kraju smo imali jedno vrlo zanimljivo predavanje predstavnika Svjetske banke koji se odnosi na dosadašnji rad Svjetske banke i saradnju vezano za cestovnu infrastrukturu i neke smjernice, neke zanimljive upute na koji način mi nekako trebamo razmišljati, razvijati našu mrežu. Moj rad konkretno danas odnosio se na strateški pristup u povezivanju Unsko-Sanskog kantona i u tom kontekstu TEN-T mreže, odnosno Trans-European Motorway, dakle koje je u stvari su evropski koridori koji su od interesa za Evropsku uniju, a s druge strane Unsko-Sanski kanton kao kontaktni između Bosne i Hercegovine i Evropske unije ima neke posebne značajke. I imala sam namjeru skrenuti pažnju da je ipak Unsko-Sanski kanton nedovoljno zastupljen na mreži kao onaj kanton koji povezuje u stvari jedno daleko područje, dosta udaljeno od Sarajeva i dosta blizu Evropskoj uniji, i da bi on trebao u stvari biti tačka povezivanja, dakle konekcije između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, a ne da stoji po strani. Kongres o transportnoj infrastrukturi i transportu ceste postavio je čvrste temelje za budući razvoj modernog i sigurnog cestovnog sistema, prilagođenog potrebama današnjeg društva i budućih generacija. Ovaj događaj istakao je važnost zajedničkog rada svih sudionika kao ključnog faktora za uspjeh u stvaranju učinkovitijeg transportnog sistema. Razvijenost države direktno se odražava na kvalitetu transportne infrastrukture, koja predstavlja vitalnu komponentu razvoja svakog društva. Transportni sektor igra ključnu ulogu u borbi protiv klimatskih promjena, te je stoga od suštinske važnosti za brži sveukupni razvoj, kako na lokalnom, tako i na regionalnom i globalnom nivou.